Mirko Mičić, star 31 godinu, ubijen je u baru 29. maja 2014. godine na šetalištu pored sportskog centra na zelenoj površini između fudbalskih i teniskih terena. Sat vremena nakon ubistva iz policije je potvrđeno da je Mičić ubijen, a na njega je više hitaca ispalio sugrađanin Nenad Mrdak, star 35 godina. Mrdak je uhapšen ubrzo nakon što je počinio ubistvo. Ubistvo se dogodilo na očigled brojnih šetača, među kojima je bilo i mnogo dece, kao i sportista rekreativaca. Mičić je krenuo sa teniskog terena, seo na svoj bicikl i uputio se bočnom stazom ka šetalištu koje je udaljeno 50 metara. Tek što je pošao biciklom, prišao mu je mladić obučen u crnu majicu, na glavi je imao beli kačket. Nisu je čule reči, izvukao je pištolj i usledilo je nekoliko prigušenih pucnjeva. Biciklista je pao, a napadač se dao u bekstvo. Nekoliko puta se osvrćujući iza sebe. Trčeći, uputio se šetalištom pored mora u pravcu dvorca kralja Nikole. Prema policijskim evidencijama, Mičić pripada kriminalnoj grupi u baru ogranku crnogorske grupe Luke Bojovića, koji je u pritvoru u Španiji. Tu grupu je predvodio Luka Đurović, koji je nastradao u sumnjivoj saobraćajnoj nesreći. Nenad Mrdak iz bara osuđen je 2015. godine na 13 godina i 4 mjeseca zatvora zbog ubistva Mirka Mičića i nedozvoljenog držanja oružja.